أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: mjesec Ramazan nas je posjetio i prošao je. I ovaj mjesec je obasuo svoje blagoslove na sve one koji su pokušali da dobiju ove blagoslove. 2 dana su ostale, ili u nekim zemljama 3 dana do kraja Ramazana. Ali u svakom slučaju Ramazan se približava kraju. Mudar i jak vjernik uvijek ima na umu kad se Ramazan privodi kraju da mi nismo oslobođeni njegovim završetkom od mnogih dužnosti. Mjesec Ramazan je došao da nas posjeti koje su naše dužnosti kao muslimanima i naučio nas je kako da ostanemo istrajni i da nam pomogne našem napretku. Sad se Ramazan privodi kraju. I ako je ovaj mjesec u kojem post je farz došao kraju, naš progres tek treba da počne. Ako poslije Ramazana ne nastavimo da ispunjavamo religijske naše dužnosti, onda ovaj mjesec nismo proveli onako kako je to časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem želio od nas. U hadisu se spominje da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: svih 5 dnevnih namaza od petka do petka i Ramazan do Ramazana, ovo su stvari kojima se mi čistimo od grijeha. Pod uslovom da ne činimo teške grijehe. Treba razjasniti da ako osoba radi i neke manje grijehe i ne reformiše se od njih i ne traži oprost od Allaha i od ovih malih greški, onda ovi grijesi također mogu da postanu ti teški grijesi. Onda moramo da držimo na umu da se moramo uvijek trebati bojati Allaha, tako da se klonimo od svih grijeha. Ako se provede mjesec ako preostali mjeseci, na primjer između 2 Ramazana, se provedu u obožavanju i rade dobra djela koja se očekuju od sviju nas, onda mi nismo Halifatul Mesih kaže ako ne radimo to, znači djela i obožavanje koje se očekuje od nas između 2 Ramazana u ostalim mjesecima, onda ni svrhu Ramazana nismo postigli. Mi smo sretni da nas je obećani Mesija alejhi selam uputio kako da ispunjavamo svoje religijske dužnosti i kako da živimo svoj život. Ako učinimo ovo djelom, naši životi, ove upute obećani Mesija alejhi selam koje nam je dao, onda ćemo postati uspješni i nećemo raditi grijehe između Ramazana.
U ovoj eri obećani Mesija alejhi selam je taj koji je bio najposlušniji rob i sluga časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je došao da nam pomogne da izvršavamo naše dužnosti koje nam je uvijek i koji nam uvijek daje savjete ako želimo da stvorimo i taj način i da pratimo učenje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On nam je to detaljno predstavio. Halifatul Mesih kaže: sad ću da predstavim neke upute na koje nam je obećani Mesija alejhi selam skrenuo pažnju. U toku Ramazana svi se trude da klanjaju namaze, kako god dužnost da se klanjaju namazi ne spada samo na Ramazan ili u pojedinim dijelovima godine. 5 dnevnih namaza su farz i u toku 12 mjeseci trebamo da ih klanjamo u potpunosti, u njihovo propisano vrijeme. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uvijek upozoravao na ovo i rekao je: izostavljanje namaza nas odvodi od, sve bliže nas dovodi do nevjerovanja. Dalje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da na sudnjem danu prvo za što ćete biti pitani je namaz. Ako položite ovaj ispit, onda osoba je uspješna. I ovo je važnost, znači i farz namaza, 5 dnevnih namaza je toliko važno za nas. Obećani Mesija alejhi selam je objasnio šta je namaz, kako da ga klanjamo, kako da uživamo u našim namazima, kako da nam namaz povećava ljubav prema našem Allahu. Ne bi trebali samo kad smo u problemu da pružimo seđadu i molimo se Allahu dželešanuhu ili da tad idemo redovno u džamiju da klanjamo. I onda kad problemi ili ti ispiti nam prođu, onda mi napuštamo svoje molitve. Ili, na primjer, da klanjamo u Ramazanu, a ne izvan Ramazana, ili ako klanjamo, a ne klanjamo sa koncentracijom, ako ne radimo kao što očekuje se od nas, onda i ovi naši namazi, post, džuma, nam neće pomoći da se spasimo. Dok je objašnjavao šta je namaz, obećani Mesija alejhi selam je rekao da je specijalan način da molimo Allaha, ali ljudi smatraju namaz kao neki porez prema kralju, kako to ljudi na to gledaju. Obećani Mesija alejhi selam je rekao: ovi ljudi su smiješni, misleći ovako Allahu ne trebaju znači namazi Allahu ne trebaju, kao što na primjer ljudi plaćaju porez tim kraljevima. Znači, kako mogu naši namazi biti potrebni nekom ko je svemoguć, nekom ko je nezavisan, nekom ko je naš stvoritelj? Kakve koristi onda on može da ima od naših namaza? Obećan Mesija alejhi selam je rekao: čovjek je taj koji ima koristi od ovih namaza. Mnogo sam tužan kad vidim da ljudi kako ove stvari koje trebaju da budu pune ljubavi obavljaju sa naporom. I razlog za ovo su te neke novotarije, pune zla, i zbog ovoga ljubav prema Allahu se smanjuje. Ne postoji ništa u svijetu što je Allah dželešanuhu stvorio da ne može iz toga čovjek imati neku vrstu zadovoljstva i koristi. Osoba koja je bolesna
na primjer, ta osoba najbolja, najslađa, najukusnija jela, znači nemaju okus za tu osobu. I on će ih odbiti. Obećani Mesija alejhi selam kaže osoba koja nema slasti u namazu je kao bolesnik. Oni ljudi trebaju biti zabrinuti, znači ovi ljudi, u vezi ovog stanja njihovog u namazu. Kao što sam rekao, ne postoji ništa što nam je Allah dželešanuhu propisao da ne možemo izvaditi neko zadovoljstvo iz toga. Allah je stvorio čovjeka da ga obožava. Zašto onda ta osoba ne može imati zadovoljstvo dok obožava svog gospodara? Zaista zadovoljstvo je u obožavanju. Allah dželešanu kaže: nisam stvorio čovjeka i džina osim da me obožavaju. Ako Allah ovo nama govori, onda mi moramo naći zadovoljstvo u obožavanju. Znači sve što je Allah stvorio od strane, na primjer hrana i sve što je stvorio za naše zadovoljstvo je. Zar mi ne uživamo u raznoj hrani ili kad gledaju lijepe stvari? Zar čovjek nema zadovoljstvo gledajući njih? Ili kad gleda u prirodu, na primjer, ili kad čovjek sluša lijep glas, znači i to izvodi to neko zadovoljstvo. Onda nema mjesta za argument da u svemu, znači, može postojati vrsta zadovoljstva. Zašto onda ne nalazimo zadovoljstvo u obožavanju našeg gospodara? U isto vrijeme obećani Mesija kaže: zapamtite, vaši namazi nisu teret, to treba da bude zadovoljstvo za vas i to je najbolje zadovoljstvo ovog svijeta. Obećani Mesija kaže kako neko da doživi zadovoljstvo u ovome ako nema znanja i razumijevanje o tome. Kako neko može da voli i da ima zadovoljstvo u namazu ako ne zna šta je to? Obećan Mesija alejhi selam kaže: ja vidim kako ljudi zanemaruju svoje molitve, jer oni zaista ne znaju koliko zadovoljstva je Allah dželešanhu ostavio u njima. I to je najveći razlog. Posebno oni u gradovima, ni 50% tih ljudi ne padaju svom gospodaru na seždu. Pitanje je onda zašto oni ne obožavaju svoga gospodara. To je zato što ne znaju i nikada nisu iskusili zadovoljstvo koje dolazi uz namaz. Druge religije ne propisuju ovakvu vrstu obožavanja i neki kad čuju poziv za molitvu ne žele da ga čuju, ezan, i pitaju kakva je ovo potreba za ovim. Oni su prezauzeti do te mjere da srca njihova su, znači, bole ih od samog ezana, zato što smatraju taj ezan kao ometanje u njihovim ovosvjetskim zanimanjima i govore da oni koji zatvaraju svoje radnje u vrijeme namaza su kao gubitnici. I mnogi neki čije su, na primjer, radnje u samu džamiju, oni njih ne zatvore. Oni i dalje rade. Obećan Mesija kaže: želim da zamolim Allaha kao što nam je dao slast u voću i povrću, da nam podari da iskusimo slast u namazu bar jednom u našem životu. Kad osoba iskusi slast namaza, imat će veliku korist od toga. Obećani Mesija dalje kaže: ljudi preko srca ustaju i uzmaju abdest i izutra, na primjer, pogotovo klanjaju, ali ne osjete slast u tome.
onda ti ljudi su uskraćeni slasti namaza. Obećani Mesija kaže, ovi ljudi su toliko nesvjesni kao osoba koja je kao pijanica i nije svjesna šta radi. Ako je osoba pravi vjernik, nastavlja sa namazima dok ne iskusi ljepotu i zadovoljstvo tih namaza. Ako nastave sa trudom, obećani Mesija kaže, oni će zaista iskusiti uz Allahovu pomoć ovo zadovoljstvo namaza i dobit će sve koristi iz ovoga, kao što je to Allah dželešanuhu obećao. Da dobra djela odgoni od zlo od osobe. Allah na drugom mjestu kaže, namaz čuva osobu od zla i loših djela. Kako god postoje ljudi koji klanjaju namaze, ali ih dalje nastavljaju poslije njih da rade loša djela. Ako ljudi ne osjete zadovoljstvo u molitvama, onda su to samo prazni pokreti koji oni rade i ovo nije kao molitva koja se klanjala na ispravan način. Zaista i ta molitva takva ne može otjerati zlo od osobe. Namaz nije samo da se sjedi, stoji, pada na seđdu, tako dalje. Uz namaz se postiže velika sreća i zadovoljstvo. I osoba također u namazu se ne treba samo da moli za ovo svjetske potrebe. Kako bolesna osoba koristi sve da postane zdrava i moli se na isti način, trebaju da se prema namazu ponašaju tako. Obećani Mesija alejhi selam kaže, klanjaj kako je časni poslanik klanjao. Poslije farza ili propisanih riječi do molitvi u namazu, dovite na svoj maternji jezik. U Pakistanu ili Indiji i nekim ovim zemljama kao što je to, namaz vrlo se brzo sklanja i poslije se dižu ruke i mole se. Obećani Mesija alejhi selam kaže, namaz je prvenstveno zato kako da znači kako da klanjamo, kako da se molimo. Poslije namaza da se mole, onda cilj namaza nije ispunjen. I to je slično kao kad osoba dođe u kraljev sud i ništa ne kaže da znači sebe opravda, izađe iz tog suda i počne da priča. Od toga nema nikakve koristi. Isto tako kad osoba brzo proleti kroz svoj namaz, klanja ga i ne koncentriše se u njemu. I ne moli Allaha u namazu i na seđdi, ta osoba nema koristi od toga da poslije diže ruke i moli. Kako nas je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučio da klanjamo? Hadis u vezi ovoga je sljedeći. Čovjek je došao i klanjao namaz. Nazvao selam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, časni poslanik mu je rekao, idi klanjaj ponovo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je posmatrao dok je sjedio u džamiji. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao tog čovjeka 3 puta da ponovi svoj namaz. Na kraju je taj čovjek rekao, o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, ja ne znam klanjati drugačije. I ako možeš, poduči me boljem namazu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kad ustaneš i kažeš tekbir, uči Kur'an prema svom znanju, prouči Fatihu i neki dio iz Kur'ana. Onda ide na ruku smireno, sa potpunom smirenošću ide na ruku. Onda se uspravi. Onda padaj na seždu, pa onda
u sjedeći položaj potpuno se ustani smireno. Neki ljudi vrlo brzo između dvije sežde i ne dignu se kako treba, idu na drugu seždu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao sjedni potpuno i onda se vrati na drugu seždu. U svakom slučaju vrijeme namaza treba da bude u propisanom vremenu i treba da se klanja polako. Neki ljudi pitaju kako da klanjamo namaz na najbolji način. Ovo je način na koji namaz treba da se klanja, bez žurbe, smireno i da svaki pokret u namazu bude takav. Poslije usavršavanja namaza vjernicima je dužnost da obrate pažnju na učenje časnog Kur'ana i njegovo značenje. Razmislite o komentarima časnog Kur'ana i naređenjima, osim da ga samo učimo i moramo razmišljati o Kur'anu. Obećani Mesih alejhi selam kaže časni Kur'an će biti dovoljan pored drugih knjiga koje će biti čitane i kroz Kur'an mi ćemo održati čast Islama i laž će da nestane i bit će iskorijenjena tim Kur'anom, da će Kur'an da stoji između laži i istine. Pokazat će nam šta je zaista istina, a druge knjige će biti zanemarene. Onda zaboravite sve druge knjige i čitajte Allahovu knjigu dan i noć. Naša zajednica treba da proučava časni Kur'an i da je uvijek zauzeta ovim učenjem. Muslimani ne trebaju da se preokupiraju učenjem ili izučavanjem hadisa, a da zanemare časni Kur'an. U ovom vremenu časni Kur'an je najveće oružje vjernika. Onda obećani Mesih alejhi selam u vezi uspostavljanja dobrih morala kaže: osoba mora da stavi vjeru iznad svega ovo svjetskog. Obećani Mesih alejhi selam kaže: imamo dvije vrste ljudi. Ljudi koji prihvate islam, ali su zauzeti ovim svijetom i svim stvarima. Šejtan ih zauzme i zauzme i ovim svijetom. On kaže, ja ne govorim da je rad zabranjen. Ashabi su bili trgovci, ali vjera im je uvijek bila na prvom mjestu. Prihvatili su islam, postigli znanje o islamu i zaista praktikovali svoju vjeru. I ovo je razlog zbog kojeg nisu nikada podlegli šejtanovim napadima. Ništa ih nije zaustavilo da govori istinu. Oni koji su toliko kao oni ljudi koji su toliko predani ovo svjetskim stvarima, njih šejtan obuzme. Druga vrsta ljudi su ljudi koji uvijek razmišljaju o napretku islama. To je Allahova grupa ljudi i njih šejtan ne može obuzeti. Njihova žudnja za napretkom islama i vjere je njihova trgovina. Allah dželešanu kaže da vam kažem nešto što će vas sačuvati od velike kazne. Obećani Mesih alejhi selam kaže najbolji način je to da smanjite želju za ovim svijetom, a
povećate svoju vjeru, jer šejtan može da vas obuzme ako ste previše ovosvjetski. Nikada nemojte postati lijeni. Ako nešto ne shvatite, pitajte. Nije zabranjeno pitati i morate pitati pitanja da bi razumjeli svoju vjeru i trebate da nastojite u tome da je shvatite. Metoda koju nas je obećan Mesija a.s. naučio jeste da pokazujemo visoke morale jedni prema drugima. Morale koje smo naučili u mjesecu Ramazanu. Obećan Mesija kaže naša zajednica ne može napredovati dok god ne budemo imali samilovanje i ljubav jedni prema drugima. Kogod ima u sebi to da pokaže ljubav i poštovanje prema slabima. Često čujem kad neko krene da padne, osoba, na primjer, gleda u takvu osobu sa nekim prezirom. Kako god, osoba tad treba da se moli za tu osobu i kroz ljubav i milost treba da pomogne takvoj osobi, ali ne, inače je drugačije. Zajednica ne može biti uspješna ako njeni članovi nisu dobri jedni prema drugima i smatraju jedne druge više nego pravu svoju braću. Pokazuju im ljubav više nego prema pravoj braći. Ako dijete ili pravoj rođenim braći i sestrama, na primjer, ako dijete uradi grešku, mi ćemo ih odvesti na stranu i objasniti im šta su radili loše. Braća kriju greške svojih braće. To jeste, ako imaju iskrenu bratsku vezu, sakriće nedostatke svoje braće. Nikada ne možemo ni pomisliti da tuđe greške pokazujemo. Kad Allah kaže da zajednica je kao braća, onda zar mi ne dugujemo ovo prema svojoj braći? Obećani Mesija kaže: Ashabima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je rečeno da su potrošili para koliko je planina, ne bi postigli blagoslove kao što su to postigli kroz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Uzvišeni Allah je uspostavio našu zajednicu. Allah će da sačuva naše bratstvo. Nadam se kao što je Allah obećao da će ova zajednica ostati iznad onih koji ne vjeruju do sudnjeg dana. Jer da mislimo loše o drugima i da ih smatramo ispod nas je veliki grijeh. Obećan Mesija kaže: naša zajednica ne treba ljude sa fizičkim jačinama koji mogu biti hrvači. Nama su potrebni ljudi koji traže način da poprave svoje morale. Zaista jaka osoba nije ta koja može pomaći planinu. Jaka osoba je ta koja svoje morale može reformisati. Zapamtite, dajte sve od sebe da popravite svoje morale i da živite živote skromnih i pobožnih osoba. Obećan Mesija alejhisselam kaže: za bogobojazne je vrlo potrebno da žive život jednostavnosti i poniznosti. Ovo je aspekt pobožnosti. Čuvati se ljutnje je najteži korak i za sve te ljude. Iz ljutnje razne negativne osobine se razvijaju, kao što je arogantnost i tako dalje. Ne želim da članovi moje zajednice se smatraju iznad
ili ispod drugih ljudi, ili da su arogantni. Jedino Allah zna status svih ljudi. Ovo je nešto što može da uništi ljude. Neki kad se susretnu sa velikanima, pokazuju im toliko poštovanje, ali zaista oni koji mogu dati poštovanje onima koji su nejaki, koji su siromašni, koji su nevažni, to je uspjeh. Odrasli i osobe koji su u džematskim službenici trebaju obratiti pažnju na ovaj savjet i da razgovaraju sa svim ljudima na najbolji način. Allah dželešanu kaže: ne nazivajte jedni druge pogrdnim imenima, jer na ovakav način se ponašaju griješnici. Ne gledajte sa visoka na svoju braću. Ovaj svijet vam neće donijeti nikakvu čast. Ispred Allaha dželešanuhu bogobojazni su oni koji su časni. Bogobojaznost koju smo postigli u toku Ramazana moramo je zadržati i pokazati odlične morale jedni prema drugima. Obećani Mesija alejhi selam kaže: mnogo puta sam vas savjetovao da uvijek ostanete ujedinjeni. To je što Allah dželešanuhu želi od vas. Za razlog zašto muslimani stoje zajedno u namazima, znači, je da pokažu jedinstvo. Dobrota od jedne osobe kao struja prelazi na drugu. Ako ne budete ujedinjeni, onda ste gubitnici. Halifatul Mesih kaže: sad je situacija takva da stojimo odvojeni jedni od drugih u namazu. To nije zauvijek, ovo je vrlo trenutno. Stanje se popravlja i ako Bog da, sve će doći u normalu. I kad to bude, onda ćemo svi stajati jedni uz druge. Iako sad stojimo odvojeni. To je bolje. Važno je da i dalje smo u namazima i da ih klanjamo u džematu. Ako Bog da, ovo će sve da prođe uskoro. Obećani Mesija kaže, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: volite jedni druge, molite se jedni za druge i govoreći jedni drugima i ne govoreći, znači, jedni drugima, radite to. Vrlo je važno bez ičijeg znanja ili da vas neko pita za molitve, da se molite za njih. Molite se za džemat i onako generalno je vrlo dobra stvar. Kad se osoba, znači, voli i moli za drugu osobu, tada melek se moli za tu istu osobu i kaže: neka Allah tebi to podari. To je toliko lijepo kad neko kaže da njihove molitve Allah ne čuje. Ti ljudi trebaju da se slože da molitve meleka su primljene. Obećani Mesija alejhi selam kaže: želim da vas savjetujem da ne radite loše jedni prema drugima. On kaže: donio sam vam dva učenja. Uspostavite Allahovo jedinstvo i drugo je da pokazujete ljubav i milost jedni prema drugima. Pokažite primjer od kojeg drugi uče, kao što su to ashabi poslanika sallallahu alejhi ve sellem radili. Allah dželešanu je rekao: bili ste neprijatelji, a Allah vas je ujedinio. Zapamtite, jedinstvo je čudo. Dok god ne budete volili jedni
za druge kao što želite sami sebi, oni koji ovo ne praktikuju neće imati dobar kraj. Dok je govorio kako da povećamo Allahovu ljubav i našu ljubav prema Allahu, obećani Mesija alejhi selam kaže: šta znači voljeti Allaha dželešanuhu? To znači da date prednost vjeri iznad svojih roditelja, supruga, djece, iznad sebe. Ukratko, vjera postaje iznad svega na ovom svijetu. Spomenuto je u časnom Kur'anu: veličajte Allaha više nego što veličate svoje očeve i sa većom ljubavi. Obećani Mesija alejhi selam kaže da uspostavimo istinsko Allahovo jedinstvo. Ljubav prema Allahu ne može biti postignuta dok je praktično ne postignemo. Znači, ne možemo samo to riječima postići bez djela. Ako neko kaže ja sam njegov prijatelj, ali nikada ne učini ništa za tog prijatelja, nikada je taj prijatelj u nekim poteškoćama, to nije prijateljstvo. Isto, neko ne može postići istinsko Allahovo jedinstvo samo govoreći na primjer da vjeruje u Allahovo jedinstvo, a ništa djelima ne pokazuje. To ne znači da kad neko verbalno ili riječima izusti Allahovo jedinstvo, da to nije znači vrijedno. Ne, to je vrijedno, ali potrebna su djela također. Onda morate dati svoje živote na Allahovom putu. Ovo je Islam, ovo je misija za koju sam ja poslan i oni koji ne dođu na izvor zaista će ostati uskraćeni. Iskreni potraživač mora požuriti prema ovom izvoru. Ovo se ne može desiti dok osoba ne padne ispred Allaha dželešanuhu i ostave sve što ih veže za ovaj svijet. I obećaju da neće nikada ostaviti vjeru, ni radi čega. I sva žrtvovanja će biti na Allahovom putu. Hazreti Ibrahim alejhi selam je bio spreman da žrtvuje svog sina. Mi treba da imamo mnogo ljudi kao što je to bio Ibrahim a.s. Časni Kur'an nam ističe da je Ibrahim a.s. bio lojalan. Onda svi morate pokušati da postanete kao Ibrahim. Nemojte da obožavate svete ljude, vi postanite sveti ljudi i idite putevima kao ljudi koji su na pravom putu. Ako dostignete taj stepen vjere, nemoj da postanete arogantni zbog toga. Znači, obećani Mesija upozorava da ni tad arogantnost ne treba da bude među nama. Radije postanite ponizni i pobožni. Obećani Mesija a.s. kaže: koračajte takvim putevima, zaista to su visoki putevi, ali ako ih dostignete, onda bit ćete uspješni. Ako želite da postignete, morate da odbacite sve ovo svjetsko te težine koje vas zaustavljaju da idete pravim putem vjere. Ne možete biti vjernici bez lojalnosti prema Allahu dželešanu. Allah ne može
Allahu ne može niko kao sakriti nešto ili prevariti Allaha. Od vas je potrebno da postavite iskrenu i da budete iskreni i kroz molitve i sabur možete postići istinski spas. I morate se truditi i padati Allahu na seđdu, biti mu lojalni. Ovo je što se očekuje od džematlija. Da čitaju Kur'an, da prate njegova naređenja i da uspostavimo Allahovo jedinstvo. Svako tijelo vjernika je da uspostavlja jedinstvo Allaha dželešanu. Znači, sva naša djela trebaju da rade na tome da uspostavimo jedinstvo Allaha dželešanu. I ovo je zaista zašto je obećani Mesija poslat i ovo je šta mi svi moramo da samo riječima, ne samo riječima, nego i djelima dokažemo. Zakletvu dati obećanom Mesiji nema potrebe, ako ti ljudi, na primjer, koji kažu da su dali zakletvu meni, obećani Mesija kaže, neka se analiziraju. Da li su oni zrno ili oklop? Bez vjere, ljubavi, poslušnosti, bez predanosti. Osoba koja samo kaže da je musliman. Znači, takva osoba nema koristi. Ako djela nisu prisutna, onda ništa od toga. Dok mi ne donesemo mnoge promjene, ne možemo postići naš cilj. Naš poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je rekao, moj život i moja smrt su samo radi Allaha dželešanuhu. Imamo muslimane na današnjici. Posvjedočit će da su muslimani. Ako ih upitate, oni će reći da jesu. Ali ovi muslimani žive za ovaj svijet i umiru za ovaj svijet. Kad se približe smrti, tek se tada Allaha sjete. Kako ovakvi ljudi koji su cijeli život proveli i dali za ovaj svijet mogu tvrditi da su sljedbenici časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Nemojte misliti da je lako biti musliman. Nemojte se zaustavljati dok ne budete imali potpunu poslušnost prema Allahu dželešanuhu. Prema poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. I veliku ljubav prema vjeri. Ako osoba naziva sebe muslimanom, a ne prati časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, njegovom učenju, ovo je prazno i nema uspjeha u ovakvoj vjeri. Obećani Mesija kaže, jednom je musliman rekao Jevreju, prihvati islam, Jevrej je to odbio i rekao, nemoj da budeš zadovoljan samo s tim zato što se nazivaš musliman. Ja sam imao sina Halida, ali je preminuo prije večeri. Onda traži srž, nemoj da budeš zadovoljan imenom. Kako je sramota tvrditi da ste sljedbenici
tako veličanstvenog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, a zaista ne pratite njegovu vjeru. Pokažite primjer Muhammedov, sallallahu alejhi ve sellem, primjer Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, u svojim životima i slične primjere. Zapamtite, ako to ne postignete, šejtanovi ste i njegovi ste pratioci. Ovo je veliko upozorenje za sve nas i ovo je nemoguće da osoba u potpunosti je poslušna Allahovom poslaniku, jer Allahov poslanik nam je, sallallahu alejhi ve sellem, kroz svoje primjere pokazao šta je islam. Onda praktikujte taj islam i pokažite taj primjer islama. Obećan Mesija kaže, život nije samo da živite kao ostali ljudi i da tvrdite da ste muslimani, a ne klanjate namaze, niti radite dužnosti prema Allahu dželešanuhu. Onda ja ne želim od vas prazne riječi bez dijela. Ovo je beskorisno i Allah nije zadovoljan sa ovim. Allah me je poslao za reformaciju svijeta i ako vi želite da budete dio ove zajednice, a ne reformišete se i samo izgovorite riječi, ovo pokazuje da osoba ne vjeruje da je dolazak obećanog Mesija alejhi selama bio potreban. Ako kroz svoju praksu pokazujete da nije bilo potrebe da ja dođem, onda koja je svrha da mi dajete bejat, zakletvu? Ako želite vezu sa mnom, onda morate ispuniti svrhu mog dolaska. Morate biti lojalni Allahu dželešanuhu, ispunjavati Allahova naređenja i učenje koje nam je donio časni poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. I Allahu dželešanuhu nije dovoljno da vi samo dajete riječi i da se ne reformišete. Morate svoje riječi da pretvorite sa pobožnim djelima. Obećan Mesija kaže, nijedan poslanik nije došao da nije ispunio ovaj cilj. Onda trebate da pazite na ovaj cilj i jedino to možete uraditi ako nastojite da se reformišete. Ako neko tvrdi da je prihvatio obećanog Mesija alejhi selama, čiji je dolazak predskazao naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda moramo da razvijemo pobožne promjene u sebi. Moramo postići transformaciju, moramo biti primjer za svijet, moramo postaviti velike standarde za nas i druge. Trening koji smo dobili u Ramazanu treba se nastaviti kroz cijelu godinu. Moramo da usvojimo riječi obećanog Mesija alejhi selama koje sam vam predstavio ranije. Klanjati namaze na najbolji način, učiti Kur'an, ispuniti prava jedni prema drugima.
Moramo dati sve žrtve za Allahovo jedinstvo. Jedino tada ćemo moći ispuniti svoj bejat. Da nam Allah pomogne da ovo ispunimo. Nastavite se moliti da situacija u svijetu se popravi. One zemlje koje se bore jedne protiv drugih, da im Allah podari mudrost i da se ponašaju bolje jedni prema drugima. Halifatul Mesih kaže, svijet se brzo kreće prema uništenju. Kako god, jedino se može spasiti ova propast kad prepoznaju svog stvoritelja. Molite se za Ahmedi muslimane koji su pritvoreni. Jedino zbog svoje vjere su u zatvoru. Molite se za Ahmedi u Pakistanu i da se njihovo stanje popravi. Slično za druge zemlje i Ahmedi muslimani koji su pritvoreni u Afganistanu i Alžiru. Također pritvoreni samo radi svoje vjere. Radi zakona u Pakistanu i zbog ovih islamskih učenjaka tamo ni sudije ne rade svoj posao kako treba i ne rade ispravne odluke na sudu. Allah dželešanuhu neka popravi njihovo stanje i da Ahmedi žive slobodno u Pakistanu. Poslije džume namaza klanjat ću dženazu cijenjenom Abdul Bagi Arshad. Služio je u Al-Shilkatul Islamija u Velikoj Britaniji. Preminuo je 27. aprila i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio praunuk od Hazreti Mijan Čargdina radijallahu anhu. On je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Abdul Hamid Saheb Feslabada je njegov otac. Imao je 88 godina kad je preminuo. On je također pripadao porodici od Muhammed Hussein Saheb, koji je također bio poznat Marhame Isa Radu. Arshad Baki Saheb je došao u Veliku Britaniju 1955. i tu je studirao inženjering i živio je tu u Fazl džami tad sa svojom suprugom. Onda se 63. odselio u Saudijsku Arabiju radi posla i bio je tu do 72. godine. I tu je također u Saudijskoj Arabiji pomagao svim Ahmedi muslimanima koji su dolazili na umru i hadž i neki ashabi obećanog Mesije tada su dolazili na hadž i on im je znači služio ih je. Također u Saudijskoj Arabiji zbog toga što je znači Ahmedi musliman bio je pritvoren, ta vlada je rekla ako ostavi Ahmedijat, napusti, oni će ga osloboditi. On je odlučio da ne ostavlja Ahmedijat i prošao je znači kroz poteškoće zatvora. Onda je bio istjeran iz zemlje 1972. godine i vratio se u Veliku Britaniju. I znači od tog dolaska do zadnjeg znači svog daha je služio džematu u raznim znači funkcijama. Kada je Halifatul Mesih IV. Znači došao iz Pakistana, on je otišao i dočekao ga je u Holandiji
i znači bio je u njegovoj pratnji iz Holandije do Velike Britanije. Služio je u Britaniji mnogim znači odborima i također kada su kupovali zemljište to u Islamabadu, u Velikoj Britaniji bio je dio te delegacije. Potpredsjednik Velike Britanije je bio, pa također zadužen za Jalsa Salanu i mnoge druge. Iza sebe ostavlja 2 sina i 2 kćerke. Jedan njegov sin Nabil Rashid Sahib je također službenik u džematu ovdje u Velikoj Britaniji. Mubashir Zafar Sahib govori u vezi njega. Iako je bio samo kao dobrovoljni radnik, nikada nije uzimao, govori za ovog preminulu osobu, nikada nije uzeo ništa od džemata kao da naplati za to. I radio je vrlo predano, znači i uvijek na vrijeme izvršavao svoje poslove. Iako je imao loše zdravlje, on je znači provodio u uredu od 8 do 10 sati dnevno. Također je bio dobar, znači svojim rukama nešto da radi. Uvijek bi pravio, na primjer, svoj čaj. Ili ako bi neko napravio čaj, onda tu njegovu čašu niko ne bi oprao. Znači volio je da to sam sebi privređuje. Nekad poslije ručka, ako bi ljudi ostavili svoje tanjire po stolu i to, on bi to sve počistio i ne bi nikada upitao nekog drugog da to uradi. Naprimjer, nekada i toalet ako bi trebao da bude očišćen, a još čistači ne bi došli, on bi to sam radio. On je bio znači jedan vođa koji je davao puno svoje predanje tom poslu. On je imao znači vrlo dobru memoriju i radio je znači sve te džematske poslove na najbolji način. Vrlo regularan u klanjanju namaza, pogotovo u klanjanju u džematu. Veliku znači poslušnost je imao prema hilafetu. Šta bi god došlo naređenje od halife, iako bi nekad on možda bio i drugačijeg mišljenja, imao neki drugačiji pogled na to, on bi to svoje mišljenje zaboravio i odmah bi znači uradio kako halifa nalaže. Ovaj čovjek kaže ja sam dosta mlađi od njega, ali kad bi god došao da ga posjetim, on bi tako ponizno mene sretao i ne bi uopšte osjećao da ja se sastajem s nekim ko je stariji dosta od mene, već jednostavno neko ko je sasvim isti kao ja. Šem Sahib je također napisao da je Halifatul Mesih IV. Ga postavio da se brine o znači službenicima džemata i njihovim porodicama. I on kaže on je ovo radio na odličan način i kaže da do zadnjeg dana svoga se potpuno bio predan svom poslu, ispunjavao svoje dužnosti na najbolji način. Također je radio za MTA na nekim projektima, da uzvišeni Allah mu oprosti i podigne njegov status, da Allah pomogne njegovoj djeci, da služe džemat, da budu lojalni džematu i hilafetu. Poslije džume Halifatul Mesih kaže ja ću da idem napolje i da predvodim njegovu dženazu.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر